I za kraj, jedna lijepa tema sa gošćom koja zrači posebnom energijom i na najbolji mogući način predstavlja što zaista jeste glavni grad Crne Gore u turističkom smislu, a ona je Nina Pajović. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i hvala vam na pozivu. Turistička organizacija Podgorice zaista se trudi da sve ono što jesu kapaciteti glavnog grada predstavi na najbolji mogući način i to se nekako najbolje primjećuje kroz različite manifestacije, koje su i tradicionalne, koje su negdje započete skoro, pa svake godine dobijaju neko novo ruho. Ali ono što jeste zaista najinteresantnije jeste manifestacija koja je održana juče. Da li možemo mi oslikati i naslikati Podgoricu? Pa, eto, lijepo ste vi to primijetili, lijepo pratite sve ono što radi turistička organizacija Podgorice. Tako je, za nama je jedna lijepa manifestacija, slikamo Podgoricu. Ovog puta nešto drugačiji koncept, imali smo taj paint and wine dio, dakle, pored slikanja i degustaciju vina. Ovog puta i druga lokacija ispred dvorca Petrovića. I zaista, onako, svi su ponijeli jako lijepe utiske sa te predivne lokacije, s lijepog ambijenta. Bilo nas je malo strah kako će biti vremenske prilike, budući da ovaj september nije baš obećavao, pa smo imali nekoliko odlaganja, ali eto, na kraju je sve ispalo bukvalno savršeno. I nekako na svim tim manifestacijama, kao što je ova koja se održala juče, imaju ljudi Podgoricu koji nisu Podgoričani, da dožive i da negdje najbolje vama koji jeste Podgoričani prikažu glavni grad nekako svojim očima. Tako je, naravno. Mi smo ovu manifestaciju organizovali nekoliko puta i u Podgoričkom parku slikali smo tada Milenium. Ovog puta, ajde, i druga lokacija, dakle, fokus jeste bio dvorec Petrovića, ali svakako da svako ko se tu nađe ima neki svoju sliku i svoje viđenje cijele te priče. Bilo je sinoć i nekoliko turskih državljana koji su zaista onako ponijeli sjajne utiske i potrudili se da prikažu dvorac Petrovića na najljepši način. Koja je ovo po redu manifestacija? Ovo je već treća godina za redom, s tim da je par godina organizovano po dva puta. Tako da, eto, ranije smo se nekad fokusirali dominantno na naše najmlađe. Ovog puta je radionica bila za odrasle i prijavilo se nekih 80 učesnika, ali više od tog broja smo morali da odbijemo. A kao što znate, turistička organizacija Podgorica uvijek onako osluškuje i potrebe i zahtjeve i naših sugrađana i posjetilaca, tako da sam sigurna da će ovakve stvari za koje postoji veliko interesovanje da ćemo organizovati opet. Je li moguće da je turistička organizacija nekoga odbila za nešto? Pa nije do nas. Nije do nas, prosto smo bili ograničeni u tom dijelu kada je rad sa umjetnicama u pitanju. Tako da mi da smo mogli, omogućili bismo svima da dođu. Da li je negdje možda razmišljano u turističkoj organizaciji da se od sve ove tri godine napravi neka izložba, da možda nešto turistička organizacija za svoj dan organizuje, da negdje se to prikaže javnosti kako ljudi doživljavaju Podgoricu? Pa mogli bismo i da razmislimo o tome. U tom pravcu za sad nismo, ali bilo je tu dosta manifestacija, ne samo slikamo Podgoricu. Jedne godine smo imali lijepe radionice na trgu, gotovo svake sedmice tokom septembra, tako da veliki je tu broj radova, ne samo naših najmlađih, nego i starijih. Doduše, sinoć su svi ponijeli radove kući, tako da će oplemeniti i svoje prostore, ali svakako da možemo razmisliti o tome. Tako je, neka sačuvaju radove, pa makar da ih pozajme. Šta je to još aktuelno kada govorimo o svemu onome što turistička organizacija organizuje sama, a i podržava? Smiješi se jedan lijepi vikend, ja bih rekla. Tako je, jedna nova manifestacija u programu rada turističke organizacije Podgorice, nešto potpuno novo, rekla bih i u Podgorici, Podgorica Family Cup, manifestacija koju organizujemo u saradnji sa dječjim centrom Smart Gym. Koncept je takav da je zamisao da se djeca takmiče sa roditeljima, dakle u parovima. Biće tu brojne igre na koje onako nismo svakodnevno navikli i manifestacija će biti organizovana u dječjem parku na Kruševcu. Više informacija svakako o načinu prijave dostupno na sajtu i putem društvenih mreža turističke organizacije Podgorice, tako da smo sigurni da će svi uživati. Dakle, nedjelja 22. septembar u periodu od 10 do 15 sati biće podijeljeni u dvije grupe od 4 do 7 i stariji od 7 godina.
Vjerujemo da će zaista i tu svi uživati, ali to nije sve. Obilježit ćemo i ove godine i Svjetski dan turizma, 27. septembar, ovog puta sa nešto više aktivnosti. Organizovat ćemo promotivne izlete do Bukumirskog jezera, panoramsku rutu krug oko korita i do arheološkog lokaliteta Duklje i arheološkog lokaliteta Medun za naše sugrađane, ali i za strane studente koji borave i studiraju u Podgorici. To smo negdje i ranije najavljivali. I na kraju dana 27. će biti organizovani koncert na Trgu nezavisnosti. O tome opet nešto više informacija uskoro. 28. će biti organizovana tradicionalna, mogu reći, manifestacija tradicije ukusa, koju smo mnogo puta do sada organizovali također i trudili se zaista da istaknemo taj gastro segment turističke ponude grada koji je izuzetno važan, a da opet skrenemo pažnju na neke lokacije na široj teritoriji Podgorice koje možda zaslužuju dodatnu pažnju, dodatnu turističku valorizaciju, onako suptilno kroz te naše lijepe manifestacije da skrenemo pažnju ne samo turista koji su prilično dobro informisani i u kulturnoj ponudi i o lokalitetima, nego i domaće javnosti kakvih sve resursa ima na široj teritoriji grada. A gdje su novinari za 27. septembar? Ne da rade, da dođu da isprate, nego kako ćemo mi obilježiti? Jedan od ovih izleta će biti specijalno za vas. To volim da čujem. Nekako turistička sezona, ova ljetnja, polako se zaokružuje, završava. Sad negdje idu pripreme za tu postsezonu. Znam da nisu još uvijek ti statistički podaci obrađeni na pravi način, ali da li možete biti zadovoljni kada je u pitanju broj izletnika, broj noćenja, broj posjetilaca, makar na tom dnevnom nivou u glavnom gradu, pa da budete zadovoljni? Pa, kao što vi znate, budući da godinama unazad pratite ono što je turizam i turistička ponuda Podgorice, iako kod nas nije pretjerano izražena sezonalnost, imajući u vidu veoma izraženu sezonalnost na nivou destinacije, svakako da jeste pojačan taj prihvat turista tokom ljetnih mjeseci i mogu reći da smo više nego zadovoljni. Prema zvaničnim statističkim podacima kojima raspolaže Mostar, za 7 mjeseci glavni grad posjetilo oko 104.000 gostiju, što je za 5% više u odnosu na uporedni period prošle godine. Svi negdje govore o tome da je posjeta na nivou prošle godine. Kod nas je to u procentima možda i malo više, ali opet kažem, imajući u vidu da je ovo sve rezultat niza faktora od pojačanih promotivnih aktivnosti, velikog broja manifestacija i događaja koje je glavni grad organizovao ili ugostio u prethodnom periodu, a i tek će do kraja godine, i veliki broj manifestacija u saradnji sa turističkom privredom grada i njihove brojne aktivnosti. Sigurna sam da će se ovakvi pozitivni trendovi nastaviti i do kraja godine. Opet, nadamo se da će nas poslužiti i dobro vrijeme kako bismo mi sve ono što je planirano do kraja godine mogli i realizovati, budući da su naše manifestacije uglavnom na otvorenom i onako otvorene, da kažem, za veliki broj sugrađana i posjetilaca. Tako da vjerujem da ćemo imati dobro vrijeme da bismo realizovali sve što je planirano. Je li već u toku realizacija onih novogodišnjih manifestacija, prednovogodišnjih, postnovogodišnjih? Pa, Podgorički pazar će biti organizovan ove godine, tokom decembra i januara, ovog puta samo na Trgu nezavisnosti. Prošle godine smo imali to malo širenje iz centra Podgorice i manifestacija je bila organizovana na 3 lokacije, ovog puta samo Trg nezavisnosti, ali vjerujem da to neće biti razlog da veliki broj naših sugrađana ne uživa i u toj manifestaciji. Biće tu naravno i drugih manifestacija u organizaciji turističke organizacije Podgorice, ali pomenuli ste već pored tih manifestacija, mi smo uvijek tu zaista da podržimo sve kvalitetne inicijative, predstavnika turističke privrede, mladih preduzetnika, generalno svih privrednih subjekata, sve ono što čini da Podgorica konstantno nudi neke nove sadržaje, kako za naše sugrađane, tako i za turiste, sve ono što doprinosi unapređenju i dodatnoj promociji turističke ponude grada, u konačnom i kreiranju jednog sveobuhvatnijeg i konkurentnijeg turističkog proizvoda koji možemo ponuditi tržištu. Kolegi su trenutno i na Međunarodnom sajmu turizma u Parizu. Do kraja godine očekuju nas sajmovi u Barceloni i Londonu. Tako da ćemo i na taj način nastojati da promovišemo turističku ponudu Podgorice. A u prethodnom periodu, opet kažem, pored onoga što su manifestacije i događaje, bili smo vrijedni kada je u pitanju promotivni materijal, tako da smo izradili nove tematske brošure za gastro i za majs turizam, u toku izrada brošure za aktivni turizam i promotivni filmovi koji će također tako segmentirano po temama pratiti sve ono što je turistička ponuda Podgorice, tako da
i na taj način vjerujem da ćemo moći onako bolje promovisati ono što je turistička ponuda grada. I u svakom slučaju ono što negdje jeste za pohvalu kada govorimo o turističkoj organizaciji, ovoga puta ste se, čini se, malo više okrenuli izdavaocima privatnog smještaja. Tako da su i opet i oni imali tu neku podršku i negdje nema potrebe da se plaše svega onoga što jeste turizam, nego da svojim zakonskim i, ajde reći ćemo tako, legalnim djelovanjem mogu pomoći da Podgorica zaista zablista u punom sjaju. Potrudili smo se zaista da negdje tu proceduru prilikom registracije pojednostavimo ono što je najviše moguće i iako, da kažem, privatni izdavaoci smještaja iz Podgorice nisu možda toliko zastupljeni kao što je slučaj sa primorskim opštinama i nisu toliko aktuelni, trenutno imamo nekih 300 rješenja i veoma reprezentativne objekte mogu reći, tako da i oni onako iz godine u godinu mogu da se pohvale zaista dobrim i sezonama i turističkom ponudom, tako da više smo nego zadovoljni i mi smo eto i nedavno uradili neke promotivne materijale specijalno za njih, tako da imamo stalnu komunikaciju i sa privatnim izdavaocima smještaja, kao što je to slučaj sa hotelima, naravno. Volimo mi kada vi dođete kod nas pa tako nekom svojom posebnom energijom, iako ponekad nećete da nam otkrijete, recimo, muzička imena, koncerte, nego sve, bit ćete obaviješteni, pratite, volimo ono što Podgorica radi. Kako li se osjećaju zaista Podgoričani kad mi koji nismo Podgoričani volimo da budemo dio svega ovoga što posebno jeste turistička organizacija i hvala vam na svemu tome i hvala vam na izvjernom vremenu. Hvala i vama na pozivu i hvala vam što ste uvijek tu za sve naše aktivnosti.